Stephanie Pantini. Marco Ilić. Tepi. Naredujem, Lazar Manić. Vatimo mi samo da se izrpne koliko je jabuk. A priliku da sve reši i svoje ekipi doneste treće mesto na ovogodišnjem turniru ima Miloš Pačić Pačić. Kakva odbrana. Svaka čast. Priliku da donese izjednačenje ima Nenad Rančić. Mnogo uspeva, 5-5. Nastavljamo. Branislav Pešić. Ne mogu. Ovije ide golmana Pauga. Branislav je bio uspešan novo vojstvo ekipe Call Time Park. Sada je 6-5. Priliku da nastavi branu ima Dušan Pasević. Nema gola.